Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Kapaciteti u svim COVID bolnicama su gotovo popunjeni. Zato u sistem ulaze nove bolnice i instituti, a među tim ustanovama je i opšta bolnica Pirot. Šta to konkretno znači, kakve su promjene predviđene u organizaciji rada Pirotske bolnice, koji uslovi moraju da budu ispunjeni za zbrinjavanje pacijenata inficiranih COVID-om, kako zdravstvenu zaštitu mogu da ostvare svi ostali građani, kako se kategoriše takozvani ne-COVID pacijenti, čućete u večerašnjoj emisiji. To je za našu televiziju pojasnio direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović. Veliki pritisak trpe lekari i zdravstveni radnici, čućete i kakva je reorganizacija rada službi Doma zdravlja Pirot i zašto je ambulanta u pazarskom delu grada, sada COVID ambulanta. Počela je zimska škola za poljoprivredne proizvođače, govorit ćemo i o tome, čućete koje su teme predavanja i kako savjetodavci sada obavljaju svoj posao u ovoj situaciji, odnosno kako komuniciraju sa poljoprivrednim proizvođačima. Govorit ćemo i o lokalnoj kampanji za unapređenje bezbednosti učesnika u saobraćaju. Ostanite sa nama, počinjemo pregledom vesti dana. Opšta bolnica Pirot u sistemu COVID bolnica. Od 25 lekara Doma zdravlja Pirot, 15 radi u COVID ambulanti. Unapređenje bezbednosti u saobraćaju u Pirotu brojnim aktivnostima. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Emisiju počinjamo posljednjim informacijama iz Zavoda za javno zdravlje. Prema podacima Zavoda, jedan pacijent preminuo je u opštoj bolnici Pirot od posljedica infekcije koronavirusom. Registrovano je još 60 obolelih osoba iz Pirotskog okruga. Od toga 28 iz Pirota, 5 iz Dimitrovgrada, 14 iz Bele Palanke i 13 iz Babušnice, navodi se u saopštenju. Danas je na PCR analizu poslato 68 uzoraka u Nišku laboratoriju Vatreno oko. Procenjuje se da je broj zaraženih 7 do 10 puta veći od broja laboratorija potvrđenih. Trenutno je u izolaciji 1416 osoba. Danas je mera kućne izolacije naložena za 153 osobe. Juče je u COVID ambulanti u Pirotu obavljeno 396 pregleda, navodi se u saopštenju Zavoda. U Dimitrovgradu, Beloj Palanci i Babušnici se situacija procenjuje kao vanredna, a u Pirotu kao vanredna sa tendencijom pogoršanja. Intenzitet virusa je veoma visok. U narednih 10 dana očekuje se porast broja obolelih. Iz Zavoda za javno zdravlje Pirot zato apeluju na neophodnost striktnog poštovanja svih mera prevencije. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji su od posledica koronavirusa preminule još 52 osobe u poslednja 24 sata. Registrovano je 7.919 novoobolelih od poslednjeg preseka stanja, a testirano je 22.069 osoba, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Na respiratorima je 270 pacijenata, dok je ukupno 7.611 osoba na bolničkom lečenju, navodi se na sajtu covid19.rs. Opšta bolnica Pirot ušla je u COVID sistem. Koliko je pacijenata trenutno hospitalizovano u bolnici i koliki su kapaciteti za smeštaj pacijenata inficiranih COVID-om, koje su mere preduzete za zbrinjavanje zaraženih koronavirusom i kako svoje pravo na zdravstvenu zaštitu mogu da ostvare svi ostali građani, za našu televiziju govorio je direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović. Sa njim je razgovarala Ana Filipović-Gogić. Negde su svi sa bojaznima, mislim na laike, prihvatili ovu informaciju i pitali a šta sad u stvari, doktor?
Pa ja bih prvo pokušao da razbijem tu bojaznost time što ću da kažem. Ulaskom u COVID sistem, Opšta bolnica Pirot nije dobila nikakvu kaznu i nije dobila nikakvo opterećenje. Ono što mi ulaskom u COVID sistem jedino možemo da radimo, to je da sve naše pacijente zadržimo u Pirotu i da im pružimo kvalitetnu zdravstvenu zaštitu u našoj bolnici, zato što je ovde i bolji uslovi trenutno, zato što su ovde i porodice i familija dostupni, lakše doći do informacija. Što se tiče terapijskog protokola i kvaliteta terapije, terapije ista, postoji protokol 10 koji se trenutno primenjuje, postoji stručno metodološko uputstvo Instituta za javno zdravlje Republike Srbije koje se primenjuje u svim zdravstvenim ustanovama. Znači, prednost ulaska u COVID bolnicu je samo za pacijente Pirota i Pirotskog okruga, što neće biti upućivani svi oni koji su pozitivni u klinički centar Niš, kao što je bio slučaj do sada, neće biti upućivani u privremene bolnice na Čajru i u Niškoj banji kao u ranijem periodu. Koliko trenutno imate COVID pacijenata u opštoj bolnici? Juče u toku dana u prijemno-triježnoj jedinici COVID-a u Pirotskoj bolnici prošlo 75 pacijenata, od toga je bilo 10 prijema, kao što sam rekao, ni jedno slanje. Naime, od 25. novembra mi u Niš klinički centar Niš nismo poslali ni jednog pacijenta, svi su pacijenti naši ovde na lečenju u našoj bolnici. Trenutno imamo 45 pacijenata, od toga su 27 pacijenata na kiseonik, 30 je pozitivnih pacijenata na COVID, što je potvrđeno PCR metodama i brzim antigenim, 10 pacijenata je negativno na datim nalazima i za 5 pacijenata su nalazi u toku, čekamo da do kraja dana dobijemo nalaze i da na osnovu toga organizujemo njihov smeštaj i odredimo dalju terapiju. Koliko će našim ljudima biti dostupno praktično mesta? Koliko je, da kažemo, odeljenja ili mesta kreveta pripremljeno upravo za COVID pacijenta? Prvi nalet mi smo opredelili 150 metra mesta, u rezervi imamo još 50 mesta po potrebi, tako da ćemo u zavisnosti od pritiska i od potrebe naših pacijenata otvarati jedinice, počev od četvrtog sprata pa naniže. Kao što znate, u sklopu COVID bolnice mi smo napravili uz dogovor sa i kontrolu Zavoda za javno zdravlje, koji je naš nadležni zavod, crvenu i zelenu zonu. Crvena zona je na četvrtom spratu gde ćemo imati 5 jedinica, na trećem spratu 4 jedinica i na drugom spratu 2 jedinice. Imate li dovoljno osoblja, lekara? Kakva je tu situacija? Znamo da ste ranije slali anestezijologe u Niški klinički centar. Da li manjka stručnog kadra u ovom trenutku? Da li ima bolesnih? Da li ima pozitivnih, onih koji su u izolaciji? Trenutno u opštoj bolnici Pirot imamo 16 pozitivnih radnika i imamo 5 radnika u izolaciji zbog kontakta. 3 lekara su u kliničkom centru Niš, jedan infektolog koji se nama vraća 4. decembra u dogovoru sa profesorom Vrbićem, direktorom infektivne klinike. Za sada će u Nišu ostati naša 3 lekara, 2 anestezijologa i 1 anestezijolog na specijalizaciji, a mi smo juče vratili sve naše specijalizante iz kliničkog centra Niš da pomognu našim kolegama ovde koji su sada na prvoj liniji. E sad, ono što je negde verovatno dilema svih koji imaju potrebu da ostvaruju svoje pravo na zdravstvenu zaštitu u tom sekundarnom nivou, da li će oni to moći u narednom periodu? Tu se misli na prijem trudnica, tu se misli na možda oni koji idu u transfuziju da provere da je dimer u sklopu svoje nekakve terapije i sve ono ostalo, neću vam se mešati u posao, ali da objasnimo kako ne COVID pacijenti ostvaruju to svoje pravo. Da li se nešto menja u odnosu na dosadašnje protokole? Jedino što se menja to je što neće biti termina za zakazivanje pacijenata, znači klasični kontrolni pregledi i pregledi po zakazivanju za potrebe neće biti. Zelena zona je podeljena na internistički i hiruški sektor za hiruške, odnosno internističke pacijente, i dalje sve funkcioniše kao i do sada. Znači, svaki pacijent koji ima bilo kakve tegobe javlja se domu zdravlja u Tijabarskoj ambulanti sada na osnovu mišljenja lekara i na osnovu mišljenja lekara hitne službe koji rade po pozivu, pacijenti se upućuju u opštoj bolnici Pirot. Služba za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja radi uobičajenim načinom. Poliklinički deo sve ambulante rade, zbrinjavaće se pacijenti koji imaju za sada zakazane termine i zbrinjavaće se pacijenti sa prioritetnim uputima u radnom vremenu ambulanti od 8 do 14 sata, a svi hitni pacijenti sa zelenim uputom protežiraće se kao što je procedura u skladu sa medicinskom doktrinom.
Znači, mi ovde stojimo i vidi se ATD, izvini se, ATD ambulanta. Znači, oni COVID pacijenti, praktično iz primarne zdravstvene zaštite, stižu do ATD-a. Kakva je dalja procedura njihovog, da kažemo, smeštaja ako imaju potrebe za bolničkim lečenjem? Svi pacijenti koje lekari u COVID ambulanti doma zdravlja imaju potrebu za dodatnom dijagnostikom, dolaze u službi ATD gde se dodatno vrše klinički pregledi, rengensko snimanje i laboratorijske analize. Na osnovu ta tri elementa, donosi se zaključak da li se pacijent vraća izabranom lekaru na dalju kontrolu i praćenje ili u slučaju postojanja ispada u laboratoriji, u kliničkoj slici i na rengenskom snimku, konsultuju se specijalisti internisti, infektolozi i pneumoftiziolozi koji donose odluku da li će takav pacijent biti primljen u opštoj bolnici Pirot ili uz adekvatnu terapiju vraćen na kućno lečenje. Mislim da smo sve rekli za ovaj početak i da je svima gotovo jasno, mada morate priznati, ima panike, nekako nam je COVID do sada bio tu negde, ali kada vidimo sada gužvu ispred najpre pazarske ambulante, ovih dana ispred tijebarske ambulante, pa samo pomislio da neko treba da bude ovde hospitalizovan, pretpostavljam da to negde kod običnog sveta prilično diže tenziju, se slažete sa tim? Panika ne bi trebala da postoji zato što su sve mere preduzete. Ono što je bitno da kažemo našim građanima da je ipak potrebno malo strpljenja. Zašto? Zato što je ovo sezona raznih patogena, izmešali su nam se i viruse i atipične bakterije i bakterije. To su sve patogeni koji imaju sličnu kliničku sliku. Ranije smo znali da takve bolesti, takve tegobe pre ležimo na nogama, kako mi kažemo, ili da kući odmorimo 2-3 dana. Sada je zbog COVID-a veći pritisak i primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a samim tim se to prenosi malo i na opštu bolnicu Pirot. Ono što je bitno da su pacijenti zaštićeni, crvena i zelena zona se ne mešaju. Prolaz ulicom ili prolaz hodnikom neće preneti virus. Svi mi znamo da je po definiciji potrebno najmanje biti 15 minuta sa nekim u zatvorenoj prostoriji bez lične zaštitne opreme. Šta to znači? Zaboravimo paniku, budimo bistre svesti i pridržavajmo se svih mera koje su nam potrebne. Držimo distancu, nosimo masku, perimo redovno ruke, izbjegavajmo malo druženja i skupova, izbjegavajmo zajedničke doručke na radnim mestima i sve ono o čemu se pričalo. Svako neka razmisli, neka pođe od sebe, svako je odgovoran za sebe, ali je odgovoran i za one oko njega. Doktore, hvala vam na ovim informacijama, naravno bit ćemo i dalje u kontaktu. Hvala i vama, stojimo vam na raspolaganju za sve informacije koje su potrebne građanima. Kao i do sad, je li tako? Da. Odlukom stručnog kolegijuma Doma zdravlja Pirot, pazarska ambulanta od juče radi kao COVID ambulanta. Razlozi za ovu promjenu su praktične prirode, kaže dr. Radovan Jelić, direktor Doma zdravlja Pirot. On objašnjava da više ekipa može da pregleda više pacijenata na dnevnom nivou. Još je i objasnio kako trenutno rade ostale službe u aktualnoj situaciji. Razlog za uvođenje pazarske ambulante u COVID sistem je povećan broj pacijenata sa sumnjom na virus korona posljednjih 15 dana, izjavio je za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja, i dodao da ova ambulanta može da ima angažovan veći broj ekipa u isto vreme kako bi se smanjile gužve i vreme čekanja. Broj ekipa se menja na dnevnom nivou u zavisnosti od broja pacijenata, kaže Ilić. Zbog toga je i privremeno prestala sa radom ambulanta Tigar, a medicinske ekipe dobile su novi raspored. Trenutno je u COVID ambulanti od ukupnog broja lekara u opštoj medicini koji iznosi 25, 15 njih angažovali u COVID ambulanti. Broj ekipa u jednom turnusu, da tako kažem, zavisi od frekvencije pacijenata. Mi na dnevnom nivou menjamo broj ekipa. Rekordan broj pregleda zabeležen je 30. novembra i 1. decembra. Na jučerašnji dan mi smo u pazarskoj ambulanti imali blizu 400 pacijenata. Otprilike 2/3 su kontrolni pregledi i pretpostavljam da je to iz ovih administrativnih razloga da bi oni opravdali svoje odsustvovanje kod svojih poslodavaca. Iako neprijatno zbog niskih temperatura, čekanje na otvorenom je neophodno i u skladu sa merama, kaže Ilić. To su protivepidemiološki faktori koji moraju da budu ispoštovani u cilju sprečavanja unutrašnjeg širenja virusa između osoba. Kada govorimo o većem prostoru, takav prostor ne postoji.
Nama je potrebna jedna ogromna sala u kojoj bismo eventualno mogli, poštujući sve one protivepidemijske mere, da u jednom zatvorenom prostoru imamo veći broj ljudi. Ali to opet nije epidemiološki opravdano. Drugi aspekt koji je ograničavajući, to je takođe broj raspoloživog medicinskog osoblja koji može biti angažovan u datom trenutku. Napominje da Dom zdravlja Pirot u ovom trenutku nema ni jednog zdravstvenog radnika potvrđenog na koronavirus i ostale službe primarnog nivoa zdravstvene zaštite su reorganizovane. I organizacija same ove dečije službe morala da pretrpi neke izmene i mi smo i u dečjem dispanzeru formirali nešto što je pandam COVID ambulanti, odnosno izdvojili smo ove sumnjive pacijente u posebnom prostoru gde se oni sagledavaju. Dispanzer za žene za sada radi u normalnim okolnostima, svakako i tu je frekvencija pacijenata smanjena čisto iz epidemioloških razloga. Prioritet je na zbrinjavanju trudnica i one nesmetano mogu ovde u dispanzeru da dobiju zdravstvenu zaštitu, svakako i sva druga stanja koje zahtevaju neodložnu medicinsku pomoć se zbrinjavaju ovde. Ne-covid pacijenti svoje pravo na zdravstvenu zaštitu mogu da ostvaruju u Tijabarskoj ambulanti i u ambulanti bolnica. Ambulanta Tigar je privremeno zatvorena, a ukinut je i rad terenskih ekipa, kaže direktor Doma zdravlja. Funkcionisanje zdravstvenog sistema u Pirotu u vreme pandemije koronavirusa tema je specijalne emisije naše televizije. Gosti Vladimira Veljkovića bit će direktori opšte bolnice Pirot i Doma zdravlja Pirot, dr. Goran Petrović i dr. Radovan Ilić. Emisija na našem programu sutra u 21 sat. Starije osobe spadaju u grupu najugroženijih u ovoj situaciji. Udruženje penzionera Pirot u narednom periodu delit će pakete hrane i higijene penzionerima sa primanjima nižim od 15.000 dinara, bez obzira na to da li su njihovi članovi ili članovi neke druge penzionerske organizacije. Sredstva je obezbedio Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Osnovni uslov za dobijanje ove pomoći je visina penzije. Detaljne informacije penzioneri mogu da potraže u Udruženju penzionera pozivom broja telefona 325 085 ili lično u prostorijama organizacije svakog radnog dana od 9 do 12 sati. Potrebno je doneti poslednji penzioni ček i ličnu kartu, saopštavaju iz ove organizacije. Tradicionalna zimska škola za poljoprivredne proizvođače u okrugu organizuje se i ove godine u skladu sa aktualnom situacijom. Prva predavanja održana su u Pirotu. Ovu edukaciju Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Pirot realizuje u sklopu godišnjeg plana i programa poslovanja. I ove godine predavanja o temama iz različitih oblasti poljoprivrede u sklopu zimske škole za poljoprivredne proizvođače. Zbog pandemije, umesto predavača iz semenskih kuća i drugih institucija, edukaciju realizuju stručnjaci Poljoprivredne savjetodavne službe Pirot. Predavanje u kratkim crtama sa bezbednostnim merama oko COVID-a i rada na poljoprivrednim gazdinstvima, a onda nešto o IPARD-u, nešto o organskom proizvodnji, o nekim aktualnim bolestima koje su se pojavile u ovoj godini na našoj teritoriji, ali uglavnom sva predavanja će biti veoma interesantna za naše poljoprivredne proizvođače. Zimska škola je organizovana i realizuje se uz poštovanje svih mera prevencije, dodaje Popović. U doba pandemije otežana je i komunikacija stručnjaka sa poljoprivrednicima. Zbog COVID-a ograničeni smo i u broju prisutnih posetilica na ovom seminaru, znači tokom jednog sata predavanja mogu da slušaju maksimalno 5 poljoprivrednih proizvođača. Bilo je veliko interesovanje poljoprivrednih proizvođača, ali da kažem i veliki strah uopšte za dolazak na ova predavanja. Država odvaja velika sredstva za subvenciju u poljoprivredi, ali te informacije treba da dođu do svih poljoprivrednih proizvođača. U ovo vreme COVID-a, verujte mi, to je veoma teško. Mi smo prinuđeni da to radimo putem mobilnih telefona, putem mailova, putem interneta, a znate i sami koliko veliki broj poljoprivrednih proizvođača koristi tu tehniku, tako da je davanje savjeta svedeno samo na korišćenje elektronike. Predavanja za poljoprivrednike u zimskim mesecima imaju dugu tradiciju u Pirotu. Mogu da kažem slobodno da je počela još formiranjem PIK 8. septembar koji je imao svoju stručnu službu i tada su se organizovala predavanja daleko većeg obima i zahvata. Znači tada je bilo i više stanovništva po selima, više poljoprivrednih proizvođača, veći kapaciteti i u ljudstvu i u prostorima gdje je to moglo da se održava,
Poljoprivredna stručna služba Pirot niz godina unazad po svom programu i planu koje usvaja Ministarstvo poljoprivrede i u obavezi da svake godine održava zimsku poljoprivrednu školu i mi završavamo znači, plan i program u 2020. godini s ovom zimskom poljoprivrednom školom. Zimska škola poljoprivrede u naredna dva dana biće organizovana i u Babušnici i Beloj Palanci. U Pirotu se sprovode određene aktivnosti na unapređenju bezbednosti u saobraćaju. Pored aktivnosti na terenu, snimljeni su i promotivni edukativni spotovi. U sljedećem priliku čućete koji su targetirani problemi i na koji način gradska uprava nastoji da unapredi bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Ne budi sebičan, misli na druge. Slogan je ovogodišnje kampanje Pirota za unapređenje bezbednosti učesnika u saobraćaju. Snimljena su i tri promo spota kako bi se uticalo na svest građana o ovoj temi. Koncentrisana je na tri bitna problema u saobraćaju koje smo mi definisali kao najveće probleme, a to je nepropisno parkiranje, naročito na trotoarima, vožnja mladih pod uticajem alkohola i opojnih sredstava i nebezbedno ponašanje u zoni pruge i pružnih prelaza. Cilj ove lokalne kampanje, odnosno snimanja ovakvih promotivnih spotova, jeste da se i na taj način, na neki način utiče na svest vozača i da se u krajnjoj meri podigne nivo bezbednosti u saobraćaju. Ovakvim kampanjama možete uticati na veliki broj vozača, nažalost na jedan mali procenat vozača ne može da se utiče niti kampanjama, niti saobraćajno-tehničkim merama. I na te vozače je, nažalost, potrebno primeniti represivne mere, odnosno sankcije, koje su u nadležnosti saobraćajne policije. Kampanja je nastavak aktivnosti koje su realizovane tokom godine, kaže Rančić. Mi smo i ove godine, kao i prethodnih, postavili preko 250 metalnih stubića na trotoarima kako bi sprečili upravo te nesavesne vozače da parkiraju svoje vozila na trotoarima i time omogućili pešacima da zapravo koriste površinu koja je njima i namenjena. Takođe, u zoni škole Vuk Karadžić u ulici Save Kovačevića i na pružnom prelazu prema selu Krupac postavili smo zvučno-vibracione trake koje imaju zadatak da vozače upozore da nailaze na neku zonu gde dolaze u konflikt sa osetljivim učesnicima u saobraćaju, odnosno sa pešacima ili sa železničkim vozilom. Na nekoliko lokacija su popravljene već postojeće parking barijere. Dodaje, slične aktivnosti realizovaće se i naredne godine. Prema podacima MUP-a, na teritoriji Pirotskog okruga ima oko 20.000 motornih vozila, u Pirotu oko 16.000, a po broju prednjače putnički automobili. Slede teme iz oblasti kulture. Narodna biblioteka Srbije sa Francuskim institutom u Srbiji sutra organizuje online obuku o francuskom stripu. Učestvovaće i bibliotekari iz Pirota. Cilj obuke je da se bibliotekarima iz Srbije približi francusko-belgijska škola stripa, rad autora, nove tendencije u produkciji, kao i da čuju korisne savete kako da zainteresuju korisnike za strip kolekcije. Obuka je deo manifestacije BD 2020, koju je na inicijativu Francuske prihvatila Evropska unija u slavu devete umetnosti i podrazumeva programe koji se održavaju širom sveta. Narodna biblioteka Pirot je od 2009. do 2016. godine organizovala festival Pirot grad stripa, koji je doprineo popularizaciji ove umetnosti kod dece i mladih. Manifestaciju su podržala značajna imena srpske strip scene, navodi se u saopštenju. Pirotska biblioteka je i izdavač više publikacija o ovoj oblasti, a ima i zavidnu kolekciju stripova. U galeriji Čedomir Krstić izloženi su radovi članova Društva likovnih umetnika i pedagoga i udruženja Nova Art Scena. Zbog aktualne epidemiološke situacije nema svečanog otvaranja. Izložba je otvorena do 22. decembra. Ljubitelji likovne umetnosti izložbenu postavku mogu da pogledaju radnim danima od 8 do 13 sati i od 15 do 18, poštujući sve propisane epidemiološke mere. Ovim završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno i ugodno.